Stono teniski klub Dunavi Starih Banovaca uspešno je završio takmičarsku sezonu i može se pohvaliti izuzetnim rezultatom. Od 11 klubova koliko broji Sremska liga odneli su sve pobede i kao apsolutni lideri prešli u viši rang. Tim povodom osnivač kluba Velibor Vučković je dodao. Ove godine sezone je protekla u odličnom izdanju igrača Stono kluba Dunav. Osvojili smo prvo mjesto u Sremskoj ligi i pasirili su u viši rang, to je drugu Vojvodinsku ligu. Predstojeći turnir i kup srema koji će se održati u sportskoj sali osnovne škole Slobodan Savković u Starim Banovcima ovog vikenda najavio je Janko Havran, trener, igrač i desna ruka stono teniskog kluba Dunav. 18. maja će biti turnir za mlađe kategorije, to su mlađi kadeti, kadeti i juniori. To samo da imate informacije, to je do 12 godina, 14 godina i 18 godina. A što se tiče tog 19. maja, to je planiran kup srema. Ako ste pratili uh, uopšte stoni tenis u Sremu, ranije su organizovani, ja sam bio jedan od organizatora tih uh, tur, sremskih turnira. S, uh, sad je to, uh, sad nastavljamo tu organizaciju sa stoni teniskim klubom Dunav iz Banovaca i organizujemo već drugi put za redom kup Srema. Prolećni stoni teniski turnir je sedmi po redu, međunarodnog je karaktera, a učestvovaće igrači iz Bosne, Makedonije i Republike Srpske. Kup Srema održat će se drugi put, a učestvovat će igrači iz sremskih klubova. Možemo se pohvaliti impozantnom brojkom od 130 učesnika prošle godine u tri kategorije, i u muškoj i u ženskoj kategoriji a očekujemo ove godine da će taj broj biti verovatno premašen. A što se tiče ovog kupa srema, prošle godine je bilo oko 40 igrača, a potrudit ćemo se ove godine da još više omasovimo taj kup srema i da se na njemu pojavi bar 50 orica igrača.